Iz koalicije za 21. vijek koju čine Demokrate i URA, oko podne je saopšteno da su na njihove aktiviste na Koniku fizički nasrnuli aktivisti Demokratske partije socijalista. U tom napadu kandidat za odbornika ove koalicije, Lazar Prelević, navodno je teško povrijeđen. Naši aktivisti i naši kandidati za odbornike su brutalno napadnuti od strane prepoznatljivih lica sa tog područja, aktivista Demokratske partije socijalista, sitnih krupnih kriminalaca, potpuno je nebitno. To je već na istražnim organima da utvrde. Iz DPS-a su odgovorili da su članovi Demokrata i URA na Koniku provocirali i vrijeđali aktiviste njihove partije. U saopštenju DPS-a navodi se da su članovi koalicije za 21. vijek maltretirali ljude snimanjem mobilnim telefonima iz automobila, dobacivanjem i vrijeđanjem. Nešto ranije, navodno su građane snimali dronom uz obrazloženje da traže štabove DPS-a. Dežurna tužiteljka Danka Ivanović-Đerić za našu televiziju je potvrdila da je povodom ovog slučaja već formiran predmet. Predmet je formiran nakon saznanja da je došlo do fizičkog obračuna između dvije grupe građana u naselju Konik i da u blizini tog mjesta se vrši prodaja ličnih karata. Također je tužilaštvo odmah formiralo predmet, pokrenulo izviđaj i dalo obavezujuće naloge policiji prvenstveno u cilju identifikacije tih lica, uzimanje određenih izjava kao i prikupljanje drugih važnih podataka za taj krivični postupak. Iz koalicije za 21. vijek su istakli da su njihovi kandidati za odbornike Luka Rakčević, Lazar Prelević, Zoran Mikić i Janko Krstović prije napada zajedno sa drugim aktivistima te koalicije otkrili i snimali punkt Demokratske partije socijalista u kojem se navodno trgovalo ličnim kartama. Rakčević navodi da iz nekoliko automobila i džipova sa zatamljenim staklima i bez registracija izašlo na desetina aktivista DPS-a koji su se prvo verbalno, a zatim i fizički obračunali sa kandidatima za odbornike koalicije za 21. vijek. Kako tvrde, predvodio ih je aktivista DPS-a Eroš Krijelj. Pogledajte slike izbora koji se dešavaju u 2018. godini u glavnom gradu Crne Gore. Došli smo za to, jer neko napao ovoga momka i šupa ga je i ukra mu je telefon. Osnovno tužilaštvo u Podgorici formiralo je još jedan predmet. Odnosi se na događaj, odnosno na postojanje osnovane sumnje da je došlo do određenih zloupotreba na jedno biračko mjesto, kada je došlo do sumnje da osoba sa lične karte i iz baze podataka nije ista osoba. Mi smo odmah formirali predmet, izvršili određene provjere i utvrdili da se radi o jednoj osobi. Ovaj slučaj prijavila je koalicija DF-SMP. Mi smo zapazili ogroman broj takvih manipulacija